Mi želimo da Rusija ostane aktivna u onome što se zove Dejtonski sporazum. Mi razumijemo da njihove stavove vezane za Schmidta, on je nelegalan za Rusku federaciju, to je nama veoma važno i to želimo da održimo taj kontakt na tom nivou. Veoma smo mnogo razgovarali o najavljenoj rezoluciji u Ujedinjenim nacijama. Rusija čini napore da okupi prijatelji, da im objasni o čemu se tu radi i ona neće podržati tu rezoluciju koja se predlaže, ali sa stanovišta ruskog poimanja ta rezolucija bi mogla bitno da destabilizuje odnose u Bosni i Hercegovini, što naravno ja mogu samo da potvrdim i da kažem da ukoliko se to desi, a izgledi su da će se desiti, da Bosna i Hercegovina ulazi u definitivnu blokadu, odnosno ulazi u definitivnu nemogućnost da egzistira. Mi ne vidimo razloga zašto mi sarađivali sa bosanskim muslimanima na tim pitanjima uopšte. Kada oni žele da na tako globalnom nivou da ocrne one za kojima žele navodno da žive. One žele da žive s nama, on žele da po njihovom narativu da se nešto osvete, on žele da eliminišu Republiku Srpsku, a da po onom starom ustaškom principu da jednu trećinu izbaci iz Republike Srpske jednu, ako dođe do nekog sukoba, vjerojatno ima i tu namjeru, a drugo bi nešto asimilacijom učinili, da to nisu odustali. Ja apsolutno vidim da sadašnja sarajevska politika teži ka tom cilju od koga nikada nisu odustali. Nije to toliko grubo i ne mogu da uporedim sa tim ustaškim pokretom, ali ono što mi vidimo jeste tako nešto. Dakle, insistirati na tome na globalnom nivou mogu samo oni koji ne žele dobro odnose. Dakle, to je jedna gnusna laž kako će ta rezolucija navodno da pospiši pomirenje. To je izmišljotina koja apsolutno pokazuje propagandnu namjeru, a ništa drugo. Dakle, nakon toga i tog žigosanja Srba, a pokretač su muslimani, bosanski, onda šta bi mogli da razgovaramo? Nećemo ni da budemo s njima na nikakvom zajedničkom životu. Džaba im Evropska unija, džaba im i taj njihov kolektivni zapad. A mislim da dijelim mišljenje svakog našeg čovjeka u tom pogledu. Dakle, okej, evo, pokušavamo 30 godina da živimo. Ono što mi tražimo u Bosni i Hercegovini, poštite Dejtonski sporazum, slovo Dejtona i slovo Ustava i ništa drugo i ne traže. Naš jedan zahtjev ovih 30 godina srpske strane nije bio da se razgradi Bosna i Hercegovina onim ovlaštenjima koja ona ima. Naša uvijek je tvrdnja bila, okej, poštujemo Dejtonski sporazum, ali ne želimo da živimo anti-Dejtonskoj i anti-ustavnoj Bosni i Hercegovini. Oni to čitaju kao da mi prijetimo nekim separatizmom. A šta treba da uradimo? Da pristanemo na njihovo stalno kršenje propisa i da im još aplaudiramo. Naravno, situacija će se dramatično promijeniti poslije 2. maja. Htjeli mi to, ne htjeli. Znači, 3. maja se ništa posebno neće desiti, naravno. Ali u onima našim međusobnim odnosima, to će biti kineski zid u tim odnosima. I mi nemamo nijednog razloga da s njima bilo šta, bilo kakve dijelimo. Ne želimo ni vazduh da dijelimo, kamo šta kakve druge vrijednosti. Dakle, znači, čitavom jednom narodu da vi gurate etiketu, tako nečega. I svjesno da to nije postalo. Imate najveće autoritete u oblasti genocida, holokausta, koji kažu da to nije bio genocid. Ako mi kažemo, onda nas hoće da strpaju u zatvor zato što mi kažemo da nije bio genocid. A nije naravno bio genocid. Da je bio genocid, ne bi se toliko napora s njihove strane uložilo da se nametne taj narativ, kako se kaže. Nego bi se to bila stvar koja desila se i to niko ne može da ospori. Dakle, to je stvar koja se ne osporava. Ali ovdje očigledno nije se desilo i zato ima potrebe da se to nameće putem sudskih odluka, putem i političkih procesa. Dakle, stalno su ovi zapadnjaci govorili kako je to individualna priča, za individualno učešće u događajima u Srebrenici odgovarali su najviše državno i političko rukovodstvo Republike Srpske, čak i Srbije. I presuđeni su ljudi. Kazamatima žive u nenormalnim okolnostima. Nasredno što mi mislimo o tome i govorimo, kakav je bio Haški tribunal. Postoji činjenica da su oni presuđeni. I mi tu ne možemo ništa da promijenimo. Ali je ono što ne želimo da se čitavom narodu pripiše takva jedna kvalifikacija. Svi mi ovdje koji smo i ovom prilikom i danas u ovom gradu, prelijepom u Rusiji, i svi naši ljudi, bilo gdje žive, apsolutno ne osjećaju da pripadaju narodu koji ima potencijal da tako nešto, kamo li da nešto učini. Međutim, ta ogrezla mržnja Bošnjaka koji žele osvetu,
koji žele neku vrstu njihove pravde da provedu. Bez obzira na činjenicu, recimo, što je u ratu, na kraju se to zna, procentualno učešću u stanovništvu po popisu 1991. godine bio je gotovo adekvatno i stradanje ljudi. Dakle, imajući u vidu da je Srba bilo eto, neke 33%, jel? Toliko je, 30.000 Srba je stradalo u tom ratu. Od 96, kako je to zvaničan podatak. Pa to je to. To je to, procentualno. Jeste nešto više stradalo Bošnjaka, ali niko ne može da tvrdi da je to genocid. Dakle, genocid. I ne može kako da objasni to činjenicu da recimo Bošnjaka na prvom posljeratnom popisu ima više nego što je bilo ranije. Kako genocid? Gdje ste to stradali? Ko vas je pobio? Što lažete? Dakle, i dalje sam spreman i mislim da je ljudski i korektno izjaviti saučešće, pijete za stradanje. Operacija u Srebrenici sa strane naših snaga, srpskih snaga, bez obzira koliko ona bila provocirana, bila je nepotrebna greška koja se učinila. Dakle, i sve to ništa ne znači njima ni reći. To sam ponovio, kao što znate, i na mitingu koji je bio u Banja Luci. Oni dalje sami insistiraju na tome da mi vršimo kolektivno samouništenje, prateći njihove pogubne politike za nas. Dakle, moje da kažem, moram isto tako da komentarišem i jučerašnji sastanak koji smo imali od strane ljudi koji dolaze iz Evropske unije. Znači, nikad se neće stati. Mi naziramo i vidimo njihove traženje da se u plan rasta uključi, recimo, da u Bosni i Hercegovini se uvede većinski sistem odlučivanja. Znači, da se odustane od etnetesko i drugih tih principa. Pa to je nemoguće. Ja ne mogu da vjerujem da ljudi mogu da dođu sa tom vrstom zahtjeva, da kažu, eto, to treba, šta treba, kako treba, šta je onda, kako je to onda Bosna i Hercegovina. Oni polaze od toga da su muslimani bosanski bili u pravu, da mi nismo bili u pravu i da je to što je učinjeno greška jedne grupe ljudi, nije tačno. Narod je čitav stajao iza Republike Srpske. Republika Srpska nije Karadžić, ni Mladić, nego i svi ljudi koji su branili Republiku Srpsku. I to je ono što, to su danas i generacije koje su rođene poslije, koji imaju veoma izražen patriotizam prema tome. I onda on nama dođe i kaže da vi se, eto, priznajte. Možete samo misliti kakvi će tek zahtjev biti poslije 2. maja. To je ozbiljna priča. Naši ljudi moraju da razumiju. Ja ne mogu da recimo da shvatim te ljudi iz opozicije koji spremni da telefonskim pozivom nekog iz američke ambasade potonu i da predaju svaku vrstu nacionalne odgovornosti. Dakle, nismo ih gledali u tome. Oni misle da samo ako bi vlast Milorada Dodika pala, da je to najveći doprinos njima. Jer, a to što će nestati Republike Srpske ili će biti bitno manja i što će prestati borba, prestaće podrška koju imamo i ovdje, ja sam osjetio ovdje veliku podršku. Kako gotovo izgledalo. Jeste Ruska federacija u sukobu Ukrajine. To vuče mnoge resurse. Ali pažnja njihova prema nama nije ni ono prestala. I nije nestala. Prema tome, mi imamo sagovornik. Na globalnom nivou. Rusija je danas peta ekonomija svijeta. Ona će za par godina po svim tendencijama i procesima koji idu biti četvrta ekonomija svijeta. Znači, odmah je za Kine, Amerike, Indija, bit će Rusija. Četvrta ekonomija svijeta. Mi sad, eto, petom ekonomijom u ovom trenutku imamo odličan odnos. I mi ne želimo da to izgubimo zato što neko na zapadu misli da, eto, da su on nešto u pravu. Dakle, Rusija nikada nije napala zapad. Nikad nije napala zapadne zemlje. Nikad. I ako su došli na tlo Evrope, onda je to bilo revanš. Prvi put protiv Napoleona kad bilo u Parizu. Pa su napravili jednu ozbiljnu grešku. Jer je tada pruski car tražio da se rasparča Francuska, a ruski nije dozvolio. I očuvala se zemlja koja danas evo na ovaj način to posmatra. Pa nisu ovi Rusi prvo došli u Pariz, nego je prvo Napoleon došao ovdje i napravio zločine koji su mitski.